voditelj emisije Volcano. Podigni igru na veći nivo. Dobij krila na Infinite Spins. Premium Red Tiger igricama. Volcano Bet. High level. Uvaženi gledaoci, dobro večer, dobrodošli u novo izdanje emisije Arena. Ostroški polumaraton održava se s jutra, a naša i vaša gošća večeras je glavna promoterka, jedno svakako od najvećih imena kada su u pitanju duge pruge u našem regionu, Olivera Jevtić. Olivera, dobro večer i dobrodošli u našu emisiju. Evo, kao što sam im pomenuo, ove godine ste glavna promoterka Ostroškog polumaratona, jedne manifestacije koja, reklo bi se, raste iz godine u godinu, svake godine izaziva, reklo bi se, sve više interesovanja. Postoji tradicionalna i to da dodamo. Kako je došlo do samog tog nekog kontakta sa organizatorima i šta očekujete od sutrašnje trke? Pa evo, poštovani prijatelji, dragi sportisti, poštovani gledaoci Sportske arene, zaista meni je čast i zadovoljstvo što ću biti promoter ovakvog jednog velikog sportskog događaja i za mene će biti zaista prava privilegije pored uloge promotera, da ću i učestvovati na samom takmičenju, tako da ću tokom cijele trke od 21 km biti promoter i navijati za svoje prijatelja i bodriti ih da izdrže do kraja. Pa ja zaista moram da kažem da sam bezbroj puta bila u Ostrugu i da mi je životna želja bila da učestvujem na Ostroškom polumaratonu. Sada sam bila 6 nedelja u Keniji, kada me je organizator pozvao i pitao da li bih htjela da budem promoter, organizator, posebno direktor ove manifestacije, moj zaista dugogodišnji prijatelj, veliki sportski trener Drago Musić, sa zadovoljstvom sam prihvatila i prekinula sam svoje pripreme u Keniji i evo ovdje sam večera sa vama. Evo, pomenuli ste da ćete bodriti sve ostale koji budu trčali, ne najavljuju baš neko toliko lijepo vrijeme, ali možda će to biti test za sve da vidimo koliko u stvari oni koji su željeli da učestvuju vole atletiku treba izdržati po tim nekim ekstremnijim uslovima. Zaista, Ostroški maraton je više, polumaraton je više od trke. Ja sam rekla, to je trka za dušu, za neki mir unutrašnji, za ljubav i svako ko ima cilj nađe svoj put i uglavnom treba izdržati do kraja, jer ja isto sa ovim polumaraton ću sigurno sebe naći na nekim trkama, velikim trkama. Vi ste napomenuli, evo da kažemo još jednom, da vam ovo svakako nije prvo pojavljivanje u Nikšiću. Vi ste ranije učestvovali na tradicionalnoj uličnoj atletskoj trci koja se organizuje u okviru tih septembarskih dana. Kako su vaše sjećanja na te neke periode? Zaista ja volim da budem u Nikšiću. Za Nikšić su me vezali zaista lepe trenuci. Ja sam svoje zaista prve svoje maratonske korake baš pravila na Nikšićem polumaratonu, gdje sam poslije toga, to mi je bila neka odskočna daska za velike svjetske maratone, gdje sam itekako odlično trčala i bila jednocifrena sa rezultatima za svjetske i evropske i olimpijska takmičenja. Tako da se nadam i sa ovim Ostroškim maratonom da će mi eto i ovo biti neka odskočna daska za moje sljedeće takmičenje. Svakako moramo iskoristiti ovu priliku da se osvrnemo i na vašu i više nego bogatu karijeru. Naravno, pomenuli ste te početke u maratonu, vi ste kao i svaki trkač na tim dužim prugama, pretpostavljam, kretali sa 3 pa prelazili na 5, na 10, takva je neka sudbina, reklo bi se, svih onih koji učestvuju na tim dužim stazama. Zaista, evo, moja karijera je duga 3 decenije i sa ponosom mogu da kažem da sam državna rekorderka od 3000 do maratona, od juniorske, mlađe seniorske i seniorske konkurencije. Tu su bezbroj tih medalja na domaćim, balkanskim, evropskim šampionatima i dalje sam najuspješnija kros trkačica sa 5 bronzanih medalja u krosu. Bezbroj, što kaže, pobjeda na Kupu Evrope za reprezentaciju i rekorderka Kupa šampiona, a i evropska prvakinja za mlađe i seniorke, da ne napravim još svega. Ima tu da se nabraja. Mislim da je kruna bilo, rekli bi se, taj Göteborg 2006. kada ste uzeli srebro u maratonu. Baš upravo to, kruna moje atletske karijere svakako 2006. godine, drugo mjesto u maratonu gdje sam osvojila i nacionalno priznanje.
Šta vas očekuje još u narednom periodu? Opomenuli ste da ste prekinuli te pripreme u Keniji, da li se vraćate u Keniju da nastavite sa pripremama i šta nakon toga? Pa i za nas, kao što znate, i za nas je bio jedan težak period. Borili smo se sa nekom nevidljivom silom, koronom, tako da korona nam je nekako diktirala gde ćemo, šta ćemo i kako ćemo putovati. Ja se nadam da će to biti sad mnogo lakše se sad i putuje. I ja se nadam da eto s ovim pripremama koje sam obavila u Keniji sa ovom trkom da će mi mnogo toga odgovora dati poslije ove trke i da ću sigurno sebe usmjeriti ka nekom velikom međunarodnom takmičenju. Evo za sami kraj, da li očekujete da Ostroški polumaraton kao manifestacija u nekom narednom periodu dostigne još neki veći nivo, da se još više proširi? Ja verujem zato što je zaista Ostroški polumaraton je izuzetna je staza, trasirana sa mnogo izazova i svako ko ima na trci neki svoj cilj on nađe i put i verujem da će ovaj Ostroški maraton se sutra naći na svjetskoj i evropskoj mapi atletskog takmičenja. Moram smo svakako se osvrnuti na to da će mladi atletičar koji možda tek počinju i pokušavaju da istrče ovu trku imati veliku korist od toga što ste upravo vi tu da uče i gledaju kako to radi pravi šampion i profesionalac. Ja se nadam. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju i vidimo se naravno sutra na polumaraton. Hvala vama. A mi sada, uvaženi gledalci, prelazimo na fudbalske aktuelnosti. Fudbaleri Sutjeske u 27. kolu Telekom prve lige gostovaće ekipi Mornara. Meč na stadionu Topolica igra se sutra od 18 sati. Tradicionalno u taboru plavobijelih održana je preskonferencija. Reprezentativna pauza je gotova. Na redu je kulminacija prvoligaške sezone. Sutjeska kao suvereni lider na tabeli želi da trijumfom protiv Mornara u Baru u velikom stilu završi treći krug šampionata. Milija Savović ni za pedalj ne odstupa od svoje fudbalske filozofije, a recept za dobar rezultat su, kako ističe, zalaganje i disciplina. Uvijek ostajemo pri tome, to je naša obaveza i rezultati koje postižemo još više se obavezuju da se tako ponašamo i da idemo pobjedu u svakom meču. Očekujemo težak meč jer ekipa Mornara je izuzetno kvalitetna ekipa, možda su u posljednje vrijeme malo u krizi rezultata, ali sigurno će da su probali da iskoriste ovu pauzu, da se stabilizuju i da probaju da prekinu taj loš niz koji su imali, a mi smo se pripremali kao što se uvijek i pripremamo da idemo na pobjedu i da probamo da osvojimo nova tri boda i nadam se da ćemo ponoviti dobru igru kao prošli meč u Baru koji ste pomenuli da smo odigrali dobro i pobjedili ekipu Mornara sa 2-0. Plavobijeli su pauzu iskoristili da odmjene snagu sa Čukaričkim na Banovom brdu, a utisak nakon jake provjere je, ističe Savović, više nego pozitivan. Htjeli smo da odigramo jedan jači meč i da se, ajde da kažem, na neki način počnemo pripremati i za Evropu, bez obzira što ima još dosta da se igra, ali trebaju nam ti malo drugačiji mečevi nego što su ovi koji igramo u našem prvenstvu, tako da smo iskoristili to da odigramo s ekipom Čukaričkog. Oni su također igrali nekom miksovanom sastavu, s obzirom da su imali oni nekoliko reprezentativaca i odsutnih igrača, ali dobra provjera, odlično smo odigrali taj meč, mnogo šansi smo isto promašili, mogli smo da ostvarimo pobjedu. Filip Mitrović, koji se u drugom dijelu šampionata ustalio uz desnu aut liniju, očekuje povoljan ishod na teškom terenu stadiona Topolica. Kao i svaki drugi meč na pobjedu, a meč kao meč mislim da će biti sličan meču koji je odigran u Nikšiću iz razloga za to što su, kao što vidimo, vremenske neprilike. Najavili su ovih 2-3 dana kišu, tako da mislim da teren neće biti baš najbolji iz igru. Što nama ne odgovara, ali kako nama, tako i protivniku, tako da mislim da ćemo odigrati dobar meč i da ćemo na kraju osvojiti sva tri boda. Pa sigurno da sam zadovoljan time što sam odigrao ovih 6 utakmica, mislim da je toliko bilo i igram na poziciji desnog beka, odrađujem svoj posao kako treba, tu sam u službi ekipe i bitno je da ekipa igra dobro, a pojedinci će iz utakmice u utakmici iskakati. Savović u duelu koji je na programu u subotu od 18 sati u Baru neće moći da računa na Libica Zika, a u tim bi trebalo da se vrati Vladimir Jovović.
kreni. Auli drop svakoga sata, daily drop svakoga dana, big drop i u pravo vrijeme. Jetpot Volcanobet.me. Otkrij M-Box. M kao mobilna, uz popust do 500 eura na Samsung premium uređaje, samo uz box. M kao masu vrhunskog fudbala na jednom mjestu. M kao mnoštvo serija i filmova. M kao masu najbržeg interneta uvijek i svuda. M kao mala cijena. M kao mega zabava. M kao Mtel. Imate prijatelje. Mi sada, uvaženi gledaoci, govorimo o košarkaškim aktuelnostima nakon završnog balona ABA 2 lige. Košarkaši Sutjeske vratili su obavezama u domaćem prvenstvu i utakmici 12. kola. U gostima savladali ekipu Ibra 64-60, jedno od najvrelijih gostovanja definitivno u domaćem prvenstvu je uspješno prebrođeno, međutim nema puno vremena za odmor jer već u ponedjeljak je utakmica sa ekipom Jedinstva i to u sportskom centru nakon izvjesnog odsustva, da kažemo, iz te dvorane, kada je u pitanju ne samo košarkaški klub Sutjeska, već i ostali kolektivi iz našeg grada. Nakon košarke, rukomet Crna Gora, kvalifikacijama za evropsko prvenstvo koje će 2024. godine biti održano u Njemačkoj, igrač u grupi 7, tako je odlučeno žrijebom, sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom i Kosovom, dakle balkanska grupa, tako su gotovo svi mediji nazvali, tako prenijeli, a mi da čujemo utiske selektora Zorana Roganovića. Mislim da možemo biti zadovoljni sa žrijebom što se tiče kvalifikacije za evropsko prvenstvo 24. godine, jer su to ekipe koje uglavnom jako dobro poznajemo i bit će siguran sam isto i nama i njima. Ovoga puta u ovim kvalifikacijama bit će puno podrške navijača, a znamo svi da je publika na Balkanu jedan jako bitan faktor u svim utakmicama. Tako da se, da očekujem da svuda dvorane budu pune i da bude jako dobar rukomet. Imamo velike šanse za prolazak i siguran sam da ćemo uspjeti da nastavimo sa tim kontinuitetom učešća na velikim takmičenjima, jer su momci jako, jako motivisani, već vidim sad u ovim kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Nadam se i to da ćemo da odradimo na pravi način i onda da ponovo uđemo u novi ciklus sa ovim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. I dalje u našem fokusu rukomet, u 16. kolu prve lige za rukometaše. Ekipa Sutjeske u nedjelju od 16 sati u sportskom centru dočekuje ekipu Berana. Da čujemo očekivanja čuvara mreže plavo-bijelih Svetozara Pejovića. U narednom kolu ekipa Berana, u prvom dijelu sezone je bio jedan dobar meč na gostujućem terenu. Igramo na domaćem terenu ovoga puta i nadamo se da ćemo pružiti najbolju moguću partiju, za koliko će to biti dovoljno ne znamo, ali nadamo se pobjedi. A kada su u pitanju rukometašice, izuzetno zanimljivo kolo nas i tu očekuje. U 17. kolu, dakle, prve lige, Levalea dočekuje Mornar, Nikšić dočekuje Zetu, dok Trebjesa gostuje ekipi Rudara. Prilog kolege Ivana Roćinovića. Ženski rukometni klubovi iz našeg grada, kada se sve sagleda u drugom dijelu sezone, imaju solidan učinak. Levalea se bori za prvu poziciju prije play-offa. Nikšić se nalazi u zavidnoj formi, dok najmlađi sastav u Ligi Trebesa nema prevelikih ambicija. Jedna od najboljih ekipa u Ligi Levalea u ovom kolu dočekuje Mornar, a Zoran Jocović očekuje da Kanarinke upišu novi triumf. Ekipa koju smo pobijedili u Mornaru, jedan razlik je ekipa koja je nas pobijedila u Nikšiću. Jedan razlik je, znači, na neki način su nam dužnici, jer to nije mnogo ekipa imala tu privilegiju da dobija Levalea u Nikšiću. Tako da ćemo se pripremiti maksimalno da vratimo taj dug i da preuzmemo možda i to prvo mjesto na tabeli. Nikšić će igrati protiv Zete, trener Božidar Đukanović svjestan je kvaliteta koji posjeduje njegova ekipa, ali najavljuje oprez. Pomalo nevodna ekipa jer igraju promjenjivo, nemaju sam tu formu, ali naravno reku bolja smo ekipa od njih, očekivanje je pobjeda. Malo imamo pada u igri jer evo, kao što znate, sala još uvijek nije završena. Evo, nedjelju dana smo faktički sa jednim treningom, ali opet kvalitet je na strani nas, tako da očekujemo pobjedu i zanimljivo dojde. Trebesa će gostovati Rudaru, ekipi koja se bori za prvo mjesto, pa Miloš Perović ne očekuje da mogu raditi nešto ozbiljnije. Ekipa Rudara je, da kažem, drugi tim budućnosti, to je neka reprezentacija, sam ne govorio to nekom juniorskom načinu zrastu. Tako da nismo ono što kaže da nekome znači
prijetimo, jer igramo se zaista jednom kvalitetnom znači, ekipom. Sigurno da nam je neki zdravstveni bilte, znači ne ide znači, na ruku opet. Imamo znači, par njih koji igračica koji su, da kažem, virozne, neke igračice su s nekim sitnim znači, povredama. Nadam se da ćemo, ono se kaže, svi u subotu, odnosno sutra, stisnuti zube i pokazati svoje pravo lice. Da ponovimo još jednom, Levaleja će dočekati Mornar, Nikšić Zetu, dok će Trebesa gostovati Rudar. Dakle, kao što smo mogli da vidimo, očekuje nas izuzetno zanimljiv i bogat rukometni vikend. Ono o čemu se svakako nadamo je to da će klubovi iz našeg grada zabilježiti povoljne rezultate. Za sami kraj ostavili smo jednu informaciju iz svijeta tenisa. Naša teniserka Danka Kovinić plasirala se u polufinale turnira u Marbelji. Ona je savladala Italijanku Martinu Trevisan nakon preokreta 2-1, 4-6, 6-3 i 6-3 u setovima, a u polufinalu igraće protiv Egipćanke Majar Šerif. Bilo bi to, uvaženi gledaoci, sve kada u pitanju ovo izdanje emisije Arena. Naravno, budite sa nama i u ponedjeljak kada smo tu sa najnovijim aktualnostima iz nikšićkog i crnogorskog sporta. Red Tiger, kreni. Svakoga sata, daily drop, svakoga dana, big drop i u pravo vrijeme, jackpot, volcanobet.me. M-Satom donosi najbolju ponudu. Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete M-Sat Duo i M-Sat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. M-Tel. Imate prijatelje. Prijatelje emisije Volcano.